Ciklon iz oblasti Skandinavije narednih dana donosit će vlažnu nestabilnu vazdušnu masu iznad Srbije. U subotu južno od Save i Dunava bit će na snazi narančasti meteo alarm. Očekuju se grmljavine, uslovi za grad. Za kratko vreme može pasti 20 litara kiše po kvadratnom metru. Stiže i malo svežija vazdušna masa iz Srednje Evrope i konačno spušta temperaturu u proseku za 5 stepeni, dok će na jugoistoku i u subotu biti toplo. 20. julskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti promenljivo oblačno, toplo, sparno i nestabilno s pljuskovima i grmljavinom, češćim posle podne i uveče koji lokalno mogu biti intenzivniji, praćeni gradom i jakim ili olujnim vetrom. Jutarnja temperatura od 18 do 24 stepena, najviša dnevna od 31 stepen do 36 stepeni.